الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Nije mi bila namjera večeras da o ovome malo progovorimo, ali ćemo morati, inša Allahu ta'ala. Jedno smo govorili o ovome, ali možda nismo detaljno ovako govorili što planiramo večeras to govoriti. A i zbog situacije koja se oko nas događa i zbog grešaka koji su mnogi upali, dužno sam da opozorim. Naime, braćo, mi smo danas otprilike četvrti Muharram je danas. Ja nisam i obraćao pažnju, a mnogi ni od vas nisu obraćali pažnju, naime između onaj sa utorka na srijedu dogodile su se u Bosni i Hercegovini onaj takozvani doček nove hidžetske godine. Dočeci te nove hidžetske godine organizirali su islamske ličnosti, političke ličnosti, međlisi i tako dalje. I taj doček je otprilike onaj pripremljen ili manifestacija njegova izvođena u restoranima, hotelima i tako dalje. I to se ovdje kod nas dogodilo, naime, na našem ovdje međlisu i našoj opštini ovdje. Tako da je taj doček bio upriličen, koliko se ja ne varam, shodno informacijama koje sam dobio u bivšoj Tesli. Jesam u pravu? Tu je napravljen sad i restoran za svadbe i tako dalje. Vlasnik je Srbin. I tu je upriličen taj doček gdje su bile okupljene određene islamske ličnosti, najzvaničnije političke ličnosti i ostali, onoliko koliko sam ja vidio na brzinu, jer ja interneta nemam, pa mi je brat pokazao i ono što sam vidio, dovoljno mi je. Mene to ne iznenađuje. Nikakav, znači, onaj potez me ne može iznenaditi s obzirom u čemu se nalazi. Kažem, ja vas... Ne bi sa ovim zamarao večeras, međutim, jedna od tih osoba koja je tu učestvovala dan prije sa mnom imala razgovor. Odnosno, ja sa njom, ona sa mnom, kako ne dođešte. Jadnik je pokušavao mene da ubijedi kako su oni na pravome putu. A mi smo otišli malo u krivu hrlavu. I da treba to malo se... Što kažem, što bi naš narod rekao otprilike, staviti kajase i da se to malo dotjeruje, pritjeruje, da se domiliš, primiliš i tako. I zatim se on u tom razgovoru sa mnom, kada je dotakao ajeta jednog dijela, dijela ajeta samo, kadalike dja'alnakum ummeten wasata, kao što kaže Allah dželešanu, i mi smo vas kaze učinili da budete sredina. Umetan vasata znači da budete od svih naroda najodabraniji narod, znači neće ići ni lijevo ni desno nego pravo. Niti gore niti dole nego znači sredina. I ta sredina ili vasata je u stvari kaže to otprilike smo mi ono na čemu se nalazimo. Zajednica muslimana i ovo stanje, to je to, predstavnici, to je to. A vi isto otprilike upočujući se, znači, na mene ili na vas, ili na bolje od mene i bolji od vas, vi ste malo za ispravljat. Braćo draga, ovaj ajet, između ostaloga, kada bi stavili se na tumačenje ili na... vraćanje na tafsiru, u stvari ne znači baš doslovno ovako kao što to oni hoće da protumače. وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُ اُمَّتًا وَسَطًا اُمَّتًا. Kaže, učinimo da budete, kaže, umet pravde.
pravde, apsolutne pravde, el vasatija ovdje između ostalog mu fesiri su protumačili mnogi, pravda. Nema zuluma. Nema stavljanja u džepove i metka koji nije tvoj. Nema da penziju zaradiš na imetku koji narod plaća, a drugim uskraćuješ isto ili slično to. Nema da po ručkovima hodaš od imetka koji dolazi od naroda i od raznih, da ne navodim ponovo, o tome smo govorili, Allahovih propisa koji se moraju usmjeriti tamo gdje se trebaju usmjeriti. Braćo, ovdje imate među nama braće koji daju, na dva mjesta daju imamiju, plaćaju. Vjerujte mi. A naćete u poslanike u tim zajednicama koji možda čak i na jednom mjestu ne plaća imamiju. Neki od njih plaćaju na dva i na tri mjesta. I na četiri možda. Ali kad dobijaš platu 40 godina, šta ti fali na 10 mjesta plaćati? Kad imaš već korist od toga. U svakom slučaju. Drugi dio ajeta. Braćo, lahko je navesti jedan dio, ali drugi dio te pobi. Li tekunu šuhedae ale nasi. Da bi vi, kao pravedni narod, ili ta zlatna sredina, ako ćemo tako uzeti, bili svjedoci protiv ostalih svih ljudi. Kako ćeš biti svjedok? Biće svjedok na sudnjem danu protiv njih zato što si ti bio apsolutni pravednik ili pravedan na dunjaluku i poštovo si Allahov zakon i poštovo si sunet Allahov poslanika sallallahu sallam, ništa oskrvanavio nisi, bio si primjer i ugled. I na sudnjem danu ćeš biti svjedok protiv onih koji su se ili odbili ili sprotivili onome na čemu si ti bio i praktično od propisa od Allaha dželešanu poslanika sallallahu sallam. A jesi zaista takav? Vanština tvoja govori da nisi. Samo vanština kad te pogleda insan nisi. A kamoli ostale druge stvari koje su suprotnost Allahom govori ili suprotnost Allahom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i njegovom govoru, njegovom ponašanju, njegovim postupcima. A njihovi postupci danju noću govore da rade baš suprotno Allahom govoru i suprotno sunnetu Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Braćo moja draga, Allah mi je sve do prekuće ili zakuće, između ostalog je čitavajući Musanjef od Ibn Abdurrazaka. Ko hoće da vidi stavove ashaba, neka čita Musanjef Abdurrazaka i Musanjef Ibn Abišejbe. Ko su bili ashabi? Smatrali su, subhanallah i ladim, da ona koja izađe namirisana od žena, koja se namiriše, da je treba šta, između ostaloga, šarijatski kazniti. Koja izađe namirisana iz svoje kuće, makar u džamiju krenula. U rivajetu koju su svi prenosioci povjerljivi, samo što je prekinut lanac, od Omera radijallahu anhu ima da je udario jednu svojom štapinom, kad je osjetio njezin miris. I rekao innama qulubu rijali inde, kaže, jer kaže zaista su, kaže, srca muškaraca inde unufihim, kod njihovih noseva, ispod njihovih nosnih nozdrva, miris ga šta obori na koljena, samo zbog ovog, ova mesela kako su postupali. Kako, a šta mislite danas žene, najljepši miris se mora uzme i to pokrivene i namiriše se i izađe. I svoje obrve počupa i šminkom se dotjera. Ha? Šta mislite šta bi ashabi takvima radili? Ako su oni ova generacija sredine i uspješna generacija i pogođena generacija današnjovi, pogođena generacija sunom, kuranskom slovu, onda ashabi to nisu. Onda su oni bili kako ne treba. A ako su i također oni kako treba i ta zlatna sredina
I ta pravednost, onda poslanik sallallahu alejhi ve selleme, nije kako treba. Jer on, između ostaloga, nije brijao svoje brade. Braćo, nije samo to problem. Problem je kad mi dođe neko i pametuje. Kod nas su, braćo, knjige hanefijskog medheba. Ja sam zaboravio da nije tu. Sada nisam mnogo da pokupim i kupio sam što mi je otprilike najpotrebnije. Dva učenika Ebu Hanife. Kad je onaj Kadija ili Kup i Muhammed ibn Hasan al-Shaybani. Najpriznatija dva učenika koji su podigli medheb hanefijski na noge. Ako ću vam reći, imaju napisana svoja dva djela, zove se Al-Athar ili Kitab Al-Athar. U oba dva djela i kod Kadije se navodi rivajet od Abdullah ibn Omera koji govori da je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem puštao bradu i između ostalog rivajet od Ibn Omera i kaže da bi Ibn Omer kad bi uzeo bi kaže preko šake i osjekao ono što je preko. Dočim Muhammed ibn Hasan Šejbani navodi isti ovaj rivajet i kaže wa nahnu na'khudh bihi wa huwa qawl Abi Hanifa. I kaže mi uzimamo to u mezhebu i to je govor našeg imama Ebu Hanife. Šta? Ono što prijeđe preko da se osjeće, a ne ispod, preko. Ovo je medheb Hanefija. Ovo je temelj unutra u ovom poglavu. Moraš ti mene farmati, moraš govoriti opet i to meni govoriš. Opet si zakačio za tu meselu. Govori se i radi se o tome, ti mene hoćeš uporno da ubijediš, da me slažeš i prevariš, da se držiš hanefijskog medheba i meni ćeš kožu oderat ako odstupam od njega. Čovjek kaže, njegov učenik, wa na'khudh bihi mi, kaže, tako postupamo, wa huwa qawlu Abi Hanife. I ovo je, kaže, govore Abu Hanife. Braćo, Ibn Abidin, kad smo čuo ovdje, vratit ćemo se mi, inša Allah, ako bude vremena. Ibn Abidin, jedan od prvaka hanefijskih pravnika, jedan od najvećih stručnjaka u islamskom pravu, u hanefijskom medhebu. Ej, napisao je djela koliko hoćete. Jedno od najzvaničnijih i najjačijih djela nego je Hašije. U prvom tomu odmah tamo govori, kaže između ostaloga. I će, došlo nam je ispravno preneseno. Govor našeg imama Ebu Hanife. Iza sahha hadithu fa huve medhebi. Da je rekao naš imam, ovo nisam ja rekao, nisu rekli šafijski pravnici, niti hanbelijski pravnici, niti malikijski pravnici, niti zahirijski pravnici, niti su rekli muhadithi. Nego su rekli ko? Učenjaci ili pravnici hanefijskog medheba. Imate jedno pravilo između ostalog gdje se učenjaci drže i kažu ono što pripadnici ili pravnici jednog medheba kažu za svoga imama, onda otprilike to tako treba da bude. Zašto? Jer oni najbolje poznaju njegovo stanje, njegovu biografiju, njegove stavove. Kaže, došlo nam je da je ispravno, da je rekao Abu Hanife, da je, ha, idha sahha hadithu fehuve medhebi. Ako je, kaže, hadis došao ispravan, tačan, fa huwa medhebi, to je, kaže, moj medheb. Shodno ome u Redul Muhtaru, između ostaloga se pojašnjava, mogu vam pročitati, da imam kod sebe, između ostalog kaže, ovo je preneseno, to kaže, između ostalog sad, ako dođe nam hadis ispravan, a govoru medhebu nije, ne podudara se sa hadithom, onda se postupa sa hadithom, po njemu se radi. I to je mezheb našeg imama. Jeste shvatili ovo? Ovo nije samo govore Abu Hanife, ovo govori imama Šafi, imama Malika, isto također se prenosi. Da su govorili, ako dođe hadith vjerodostojan, moj govor bacite, odbacite, a uzmite hadith. Nama hoće kožu oderati. Postupaš i radiš po vjerodostojnom hadithu i ispravnom, hoće budalom da te napravi. Dođe im hadith vjerodostojan suprotnom stavu koji se nalazi kod njih, odbacuju hadith, uzmaju suprotni stav. A imam i ostavio vasijet da moraju raditi po ispravnom hadithu. A tematika poznata, ako nam dođu dva haditha koja su vjerodostojna, oba dva. A kod njih je ta'arud, onaj prisutan, ili onaj suprostavlja se jedan hadis drugom. A oba dva su vjerodostojna. Kako postupiti?
Ula mesela, ja sam govorio o ovome, ali otprilike na brzinu samo, šta? Braćo moja draga, uvijek u svakom hadisu, makar bio suprotan jedan drugom, a oba dva vjerodostojna da su došla. Može biti jedan mutavati, jedan ahad, odmah svoj ahad odbaci, mutavati se uzima. Može biti da su oba dvojica ahad, ako je oba dvojica ahad, može biti da jedan došao sa jačim lancem prenosilaca, drugi sa slabim lancem prenosilaca. A ako su došli jedan sa jačim lancem prenosilaca, drugi sa slabim lancem prenosilaca, zovu se kaže šaz, ne radi se po njemu, ovim pojim se radi. Ovo je hadis koji je šta? Šaz, zapamte ovo. Može se dogoditi ta, da nam na dođe hadis koji je protuvriječen nam drugom, ali u ovome hadisu se nalazi slab prenosilac, ovaj vjerodostojan hadis, onda se kaže ovaj hadis je šta? Munker, ovaj slabi munker. A ovaj mama šta, može biti vjerodostojan, ali se suprotstavlja vjerodostojnijem rivajetu, kojeg su prenijeli povjerljiviji prenosioci, ili nam dolazi sa više različitih puteva, samo sa jednim. Onda se kaže ovaj šez. Nastran. Neće vjerodostojan, po njem se ne radi. To su pravila hadijske nauke. Kad bi ovo stavili sada na vagu i kad bi vagali, mnoge bi, znači, vage zakazale. Mnoge bi vage zakazale. Vraćamo se sada na onaj opet ajet. Li takunu šuhada ala nas. Da bi, kaže, vi bili svjedoci protiv ljudi. Gdje svjedoci? Na dunjaluku. Jok. Zašto? Zato što ćeš ti meni sačiniti sud od svojih pravnika i presuditi. Primjera radi. I onda reći, vi ste u pravu, vi s vam u krivu. Ili reći, trasirat ćemo medhe, ovako treba da se radi, praktuje, ko nam, ko su, pa od toga, sankcija se uvede. Sankcioniše se na razne načine. Kao što se to radi. Ne možeš biti imam ako nisi po tome. Ne možeš zaposliti nigdje. Da imamo da imaš sve čage što kažu nas narod. Ako nisi onako kako smo mi propisali, ovako udarili put, i nećeš ovako, široko ti polje bilo. وَيَكُونَ الرَّسُولَ عَلَيْكُمْ شَهِدًا. Drugi dio ajta. I da bi kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem protiv vas na sudnjem danu također bio šta? Svjedok. A? E evo ti sad. Vi ste odobrana grupa, jesmo. Svjedoci protiv ostalih ljudi, moraš mene omađijat što kaže, ovaj obični narod da ste pravi, da ste vi ispravni, da ste vi bezgriješni, u redu. Ali na sudnjem danu poslanik sallallahu alejhi ve sellem doće protiv tebe i protiv mene. Svjedok da svjedoči da nisi bio kako treba. Niti si radio kako treba. Niti pod sunetu sallallahu alejhi ve sellem njegovim praktikovao, niti govorio. Niti se pridržavao i onoga što si govorio. A kuda ćeš? Kuda ćeš? I subhanallah i ladim tog insana vidim. Braćo moja draga, sad kad je to bilo, u kolu ufatio se igra. Hej, subhanallah i ladim. Ko to čovjek da povjeri one zlatne riječi, onaj govor? Ko to da povjeriš da bi rekao, kaže, subhanallah ilazim, ja, subhanallah, ja oni imaju, ne zumije. Ko to da povjeriš? Ja, Rabbi, Allah, Đelešan, ne da da izbije osim svjetlo, ja dođe istina. Da si bio na menheđu Allahovog govora i Kur'ana, na menheđu sunneta Allahov poslanika, sallallahu alaihi sallam, daleko bi bio od toga. Daleko. Braćo moja draga, kaže Allah Đelešanu, ja juhel ladhina amanu, ati'u Allahe wa ati'u Rasul, wa ulil emri minkum. Kaže, o vjernici, pokoravajte se Allahu i pokoravajte se njegovome poslaniku. Ha? Staviš odmah ovako i samo čuješ, lijevo, lijevo, desno, desno, moraš, boga, nemaš. Zatim kaže Allah Đelešanu, stavlja, kaže, wa ulil emri minkum, i onima koji su vam pretpostavljeni, oni koji vam nešto naređuju, oni koji nešto ko biva vrijede, predsjednici, ministri, a muftije, pravnici, šerijatski, ovako onako, poglavari. I onda se ufate, kaže, ej, mora da se pokoriš onome što ti naredi, volano dozgona. Ne Allah Đelešanu, nego oni odmah automatski preskoče i naredbu Allaha i naredbu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, odmah se zakače za poglavarstvo. Ovako bih ja rekao. Pa kako god hoćete tumačiti. Pa šta ti poglavarstvo naredi, to moraš da uradiš. Pješke, pješke, na konju, na konju. U ponoći, u ponoći.
Allah Đelešan dalje kaže, Adam, kada otvorite tafsire, ha, jedni kažu da se ovdje odnosi na emire, vladare i poglavare, a drugi kažu na koga? Na učenjake. Na učenjake, jer učenjaci najbolje poznaju Allahov govor i pokornost Allahu i pokornost njegovom poslaniku. I on će ti je protumačiti, on će te pojasniti. Njem se pokori. Ne vladarima koji piju i loče. Kroz istoriju Islama je ovo braćo poznato. Odmah nakon vremena hilafeta Muavije radijallahu anhu pojavio se metež među vladarima. Osim kome se Allah Đelešanuhu smilovao, pa je sudio Allahovim govorom i govorom Allahov poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Ha? وَإِنْ تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ. Zatim kažu, vidiš, ako se razijete u nečem, ha? Kome ćemo vladarima vraćamo? Razijedemo se u meseli određenoj, šariatskoj meseli. Hoćemo se vratiti sada da nam presudi ko? Vladari, poglavari, muftije? Ili se vraćamo Allahom govoru? فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ. Pa kaže, vratite to što se, u čem se razilazite. Na vagu čega? Kur'ana i na vagu sunneta. Nema imama, nema muftija, nema poglavara. Šta kaže kur'ansko slovo? To i to. Šta kaže hadijsko slovo? To i to. Maselame. Gotovo. Velike hajrum. Va ahsenu te'vila. I to je najbolje i najispravnije tumačenje i svatanje. I najbolja presuda. I najispravnija presuda. Najbolja. Hajrum. Va ahsen. A sad preskočiš, vraćamo, šta je rekao Eminul Fetvej, ne znam nija, šta je rekao Muftija, šta je rekao ovaj, šta je rekao ona. Propisuju ti zakone, koji se opet neće da slijedi. Ako nije po onome što je trasirano sa neke druge strane. Hadis bilježi braću imam Buharija, u sume sahih bilježi imam Muslima, ova verzija imama Muslima, verzija imam Buharija je identična gotova. Kaže Allah, pa sam sada, ovaj hadis od Ali radijallahu anhu. La ta'ate. Ha? Fi ma'asijati Allahi. Innama ta'atu fil ma'rufi. Nema pokornosti u griješenju prema Allahu. Ne smiješ se pokoriti nikome. Ako će ta pokornost nekome proizvesti grijeh prema Allahu. Innama ta'a fil ma'ruf. Kaže, nego je pokorost u onome što je opće poznato i u onome što je šta propisano, šerijatski opravdano, zna se. U rivajetu kod imama Ahmeda sa vjerovostim lancima prenosilaca, kaže Allahu poslanik u zrme, od Ali radijallahu anhu, la ta'ata li basharin fi ma'asiyati Allahi. Nema pokornosti čovjeku u onome što će se čovjeku griješiti u Allaha. Ne smiješ se pokoriti nikome ako je taj grijeh ili pokornost stvari grijeh prema Allahu subhanahu wa ta'ala. Li bešarin, čovjeku. Narediti ovo, ne ide. Kaže, dođi utorak na večer, ima onaj, doček nove godine. Ne ide, izgubit ćeš posao, ne gubi. Ne ide. Ne smijem se pokoriti ja u griješenju prema Allahu. Ne smijem. Braćo, ono što najbolnije, ja sam tu vidio orkestar jedan. Zabavno, to udara, to trešti i bolako da kod nas. Ne znam s mojom najladim. Ne znam, vallahi. Onda možete to pogledati, eto svi. Pogledam. I možete iskomentarisati, ali ja neću plaho komentarisati. Neću plaho komentarisati. Ono što je, braćo moja draga, najbolnije u svemu tome, jeste, oni su uzeli prvi Muharrem, da je to nastanak nove hidžetske godine. I smatraju da je tada Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme krenuo iz Mekke prema Medini. Šta mislite, je li to tako? Jer ne mogu, to je braćo prisutno u arapskom svijetu. U arapskom svijetu prvi Muharrem jeste šta? Praznik. Ne radi se. Srijeda je bila neradna u arapskom svijetu. Ne radi se. Što? To je nova godina, odnosno dan kad je poslanik sallallahu alejhi ve selleme krenuo iz Mekke u Medinu.
Braćo, samo narod koji je pogubljen i uspjeha nema, tužne i porazne dane sebi uzmima kao slavu. Šta vi mislite, da li je poslanik sallallahu alejhi ve selleme dragoga srca izašao iz Mekke? I kad je izlazio, radostan sad bio. Allah mu naređuje da izađe iz Mekke u Medinu. Allah mu naređuje. Jer mu bilo teško izaći. Ha? Da ne veći sebi je narod moj ne bi izmaš. Rivajet bilježi Ibn Hibban. U svome sahihu. I bilježi ga između ostalo Ibn Hafiz Bezzar. I bilježi ga Tabarani u El Mu'đamu Kebiru. Svi su slični onaj izrazi. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme ma atyeb, kaže ma atyebi. Nema, kaže, draži mjesta wa habbu ilayya i meni, ona nema ljepšeg i dražeg mjesta na dunjaluku meni od tebe. Kaže za Meku. Walau la an qaumi akhrajuni, i da me, kaže, moj narod ne istjeruje iz tebe, ne bi, kaže, u drugom mjestu boravio, niti se na njem nastavio. U rivajetu ma harečt, ne bi izašao. U rivajetu, kad ti si najdraže mjesto Allahu, a habbu i leje u rivajetu, kod Ibn Hibban, a meni najdraže mjesto također. Najdraže mjesto Allahu i najdraže mjesto Allahom poslaniku sa osadime ko? Mekka. I kaže poslanik sa osadime, da me moj narod iz tebe ne istjeruje, ne bi u drugom mjestu odšao da živim u rivajetu, ne bih iz tebe šta? Izašao. Je li ovo tužno ili nije tužno? Je li ovo teško ili nije teško? Zamisli sad narod slavi i proslavlja u svirku i pjesmu i piće i hranu. Ovaj tužni događaj Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem kad je morao da izađe iz Mekke i da se iseli u Medinu. Ono što je tužno i žalosno, ljudi proslavljaju. U momentu proslavljanja hidžre, braćo moja draga, u istom momentu milioni ili desetine miliona ili stotine miliona muslimana nemaju krova nad glavom jer su pobjegli sa svoga rodnog mjesta. Od Afganistana, Pakistana, od Iraka do Jemena, Sirije. Da vam ne govorim. Marsad Hukukil Insan u Siriji, juče sam podatak, jedan konačni, otprilike konačna brojka, ubijenih radi se milioni preko. Do sada. Dočim brojka kod jednog naroda, kaže između 300-500 hiljada. Za ljudska prava, sirijska, ta organizacija ljudska prava kaže, radi se o milioni, ima cifra, još već vam govorim, ali o, preko miliona. Na desetine miliona oni koji su šta? Preko 10 miliona koji su protjerani, morali da izađu. I sad ti dolaziš i slaviš hidžru, subhanallah ilazim. Zamisli. Braćo, jedan od velikih islamskih učenjaka, imam Šatibi, Ebu Ishaq al-Šatibi, je napisao jedno svoje djelo, zove se Al-I'tisam, evo ga ovdje kod mene. Imam Šatibi je, braću, umro, ako se ne vara, 790. godine po Hiđi. 790. godine po Hiđi. Odnosno, godinu napisao je otprilike prije 700. godina, otprilike. Napisao je djelo Al-Muwafaqat, najbolje djelo po pitanju suru fiqha. Nikomu ne mere pera odbit po tom pitanju. I ovaj učenjak je opće prihvaćen kod svi, i kod Hanefija, i kod Šafija, i kod Hanbelija, i kod Malikija. Nema govora. Napisao je djelo, zove se Al-I'tisam, djelo koje govori o bidatu. Ha? O bidatu, novotarijama i stvarima, i gdje je znano sve za to, ima dva toma, kod mene. Na 49. strani, između ostaloga, pastor šta kaže? Kaže od bidata koji se rade, kaže od minha. Kaže, jeste, jel ti zavu? El kejfijati wal hejati al muajjenati kad zikri bi hejati ičtimaji ala sauti vahidi ve tihadu jevme vilade ti nebiji sallahu sallam idan.
Kaže od tih bidata i novotarija jeste, kaže da se, kaže između ostaloga, onaj ljudi privrgnu da to poštuju, ne smije biti drugačije nego tako. Posebne načine izvođenja, kaže, određenih oblika ibadeta, poput, kaže, zajedničkog zikra. Da jedan kaže, a drugi ponavljaju za njim. Da jedan kaže, a drugi za njim šta? Ponavljaju. Subhanallah, subhanallah, Allahu ekbar, Allahu ekbar, i tako dalje. To i posle namaza imate, jel tako? A imate i posebne zikrove. Ili kaže, poput vatihadu, jome viladati nabiji, sallallahu alaihi wa sallam, aida. I kada se uzme, kaže, dan rođenja poslanika, sallallahu alaihi wa sallam, šta? Praznik, manifestacija, svečanost. Ovo je bilo pred 700 godina, braću. Napisao čovjek po pitanju fiqha i usula, skidam svaku kapu. Njega sam zato i donio. Dole zatim kaže, minha iltizamu l'ibadati mu'ajjane fi avqati mu'ajjane. Kaže, da se kaže, onaj privignu ljudi određenim ibadetima u određenim šta, vremenima i samo određenom vremenu. A kaže, njemu dokaz nije došao po pitanju određenosti tog vremena u šarijatu. Nema ga. Poput kaže da se znači uzme onaj sujamu jeume, onaj da se uzme kaže post u sredini mjeseca Šabana i da se kaže ta noć provede u ibadetu. Islam učenjaci ovo upotrebljavaju isto kad se uzima hidžetska godina, proslava hidžetske godine. Pa kažu, nema ni jednog šerijatskog dokaza niti u Kur'anu, niti u Sunnetu, niti ijma'u da se to praktikuje. S onom na šta? Jel bidat ili nije bidat? Jedan kroz jedan. Novotarija? Novotarija. Znate li, braćo moja draga, da Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem uopšte nije u mjesecu Muharremu krenuo iz Mekke u Medinu? Ne znate li zato? Ha? Uopšte nije krenuo u tome mjesecu. Razilaze se bolan islamski učenjaci koje godine je to uradio. Je li to bilo 14. godine po poslanstvu ili 13. godine po poslanstvu? Da vidite. Slušajte ovo. Ovo je na bosanskom jeziku iz knjige Zapečaćeni dženetski napitak. Ja vam donio, sigurno to vi imate kod kuće. Evo, ja sam vam to kopirao. Stranica 146. Zapečaćeni dženetski napitak, zove se knjiga. Između ostalo, otprilike prije 40 godina Islamska Arabita Liga, znači Islamska svjetska, je raspisao jedan konkurs za najbolju, ko će napisati najbolju siru poslanika sallallahu alejhi ve selleme, i prijavilo se mnogo kandidata. I Mubarak Furi ovaj je napisao najbolju i ona je znači između ostalo preporučena od Rabite za štampu na arapskom jeziku i svim drugim jezikima i između ostalo prevedena na bosanski jezik. Kaže Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem napusti svoju kuću, pazite, 27. noći mjeseca Safera godine 14. po poslanstvu. Mjeseca kada? Muharrema. Koje? Safera. Po poslanstvu. A Safer je mjesec koji dolazi nakon Muharrema. Nije prvo od Muharrema. Nego ovdje se kaže šta? 27. noći mjeseca Safera. Što znači trebamo da slavimo hidžru, ako bi slavili kada? U mjesecu Saferu. U sljedećem mjesecu. Ne u ovom mjesecu. Ne prvog Safera, nego 27. Safera. A u petak 12. Rebul Evvela je došao u ulazi u Medinu. U petak 12. Rebul Evvela, shodom ovoj knjizi, ulazi u Medinu. Gledajte sad dalje. Ovo vam je šta? Najdragocijenije djelo, najbolje djelo po pitanju istorije kod Ehli Sunneta al-Džemata, al-Bidaje ibn Nihad ibn Kathira. Ovo je kod mene šta? Treći i četvrti tom, 20 tomova ima. U trećem tomu, 440. stranica, ovo je tahkik ili sa onaj verifikacijom od Šajba Nauta. Poglavlje kaže Hijretu Rasulillahi sallallahu sallam bi nefsihi el kerimeti min Mekkete ila el Medine va ma'ahu Abu Bekr as-Siddiq radijallahu anhu. Kaže Hijra Allahu poslanika sallallahu sallame babu Hijreti ona iz Mekke u Medinu i kada sa njim je bio sa između ostaloga i Abu Bekr. Va dhalike evvalu tarikh islam kama ittafaqa alaihi sahabatu fi devleti al-Umariya.
i kaže između ostalog, to je, kaže, početak računanja vremena u islamu. Je u redu? Zapamte ovo. وَتَّفَقَ عَلَيْهِ صَحَابَتُ I na tom se složili, kaže, šta ashabi. I to se dogodilo, kaže, u vremenu Omera radijallahu anhu. Dobro, šta piše dole? وَقَدْ كَانَتْ هِجْرَتُهُ عَلَيْهِ السَّلَامِ فِي شَهْرِ رَبِيعَ الْأَوَلِ I njegova, kaže, hijra je bila u mjesecu Rebiju Levelu. Niti je u Muharremu, niti je u Saferu, nego šta? Rebiju Levelu. Prvo dolazi Muharrem, pa Safer, pa onda šta? Rebiju Levelu. I godine koje? 13. godine nakon poslanstva. Ne 14. kao što je u knjizi, nego 13. godine nakon poslanstva. Nije u Saferu, niti u Muharremu, nego kada? Nego Rebiju Levelu. I ovo je stav koji je otprilike šta? Najjači. Šta mi je dokaz tome? Ostaši sad dokaz. Sledi kod imama Hakima, sa lance prenosilaca. Oni koji znaju, znaju ko imam Hakim. Kaže, među ostaloga, kaže, evvalu men arrehel kutube, ja, onaj, jeste, ja'la ibn Umeyje. Prvi, kaže, koji je, kaže, unio datume, a, u pisma i tako, da jeste, kaže, ja'la ibn Umeyje. Ja'la ibn Umeyje jeste ashab. U vremenu Omera, Omer ga je stavio da bude namjesnik Jemena. I on je prvi koji je na pisma koji je dobijao ili slao, stavljao šta? Datume. Dobro, nema veze, to toliko. Kaže, između ostalog on, Kadime, između ostalog kaže on, ovo je rivaj Mursel Sahih Isnad. Sahihul Isnad, kako se kaže. Mursel Sahihul Isnad. Kaže on, između ostalog, Kadime el Medinete, ko poslanik? Fe inna nebija, sallallahu alejhi ve sellem, Kadime nebija, el Medinete, fi šehri Rabija el Ewel. Poslanik je, sallallahu alejhi ve sellem, došao, kaže, u Medinu, u mjesecu Rabija el Ewelu. Da li je krenuo u Saferu, da li je krenuo u Rabija el Ewelu, uglavnom došao u Medinu kad? Rabija el Ewel. Ne u Muharremu. Nikako. Niti prvog Muharrema pogotovo. Dobro, kako se dogodilo, znači, da su ljudi, između ostaloga, to uzeli sad za neku proslavu. Nakon poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, hilafet preuzima Ebu Bekr. 2 godine i 3 mjeseca nije bilo uvođenja ništa datuma po kojem su računali. Kada čitate istorijske knjige, braću, kada govore o uređenju poslanika Muhammeda, sallallahu alejhi ve selleme, kaže se, rodio se je, jedni kažu, poste, 1. godine po slonu. Jedni kažu 4. godine po slonu, jedni kažu 5. godine po slonu. Po slonu, po slonu. Nisu rekli, nisu se vezali za neki konkretni datum, osim na ovaj način. Šta ovo znači? Kad je Ebreha poslao šta? Svoju vojsku sa slonom da sruši Kabu. I to je kod Kurejšija u Meki ostao znameni događaj. I nakon toga su prošla godina po slonu. 2. godina, 3. godina, 4. godina, 5. godina. I tako je bilo otprilike u vremenu poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Nije bilo jasno onaj precizirano kako da se računa vrijeme. I tako je bilo u vremenu Abu Bekra. Doći u vremenu Omera nije se dogodio preokret. Bilježi Ibn Abi Shaybe somu sanefu god kod mene. Da je Ebu Musa al-Ešari, ovo je znači među ostaloga, 18. tom. Ebu Musa al-Ešari je poslao pismo Omeru. Ebu Musa al-Ešari je bio namjesnik čega? Kufe u Iraku. Šalje Omer u Medinu pismo. Dolaze nam, kaže, pisma i dolaze nam, piše se, nama dolazi. Nemamo, kaže, datuma. Deljer odredi, kaže, od kada počnemo da stavljamo datume. Od kojeg, znam i tog događaja. Pa je pozvao sahabe, kako se ovdje nalazi, navodi, i zatim su sjeli. Jedno su rekli, ozvaničet ćemo, znači, datum, pročet ćemo brojat godine od dana kada je, ili godine kada je poslanik sa osaneme poslat kao poslanik. Jedni su rekli, od dana kad je preselio, od te godine računamo godine. A jedni su rekli, od dana kada je izašao iz Mekke u Medinu. Pa je Omer između ostalog rekao, uzet ćemo to, jer je, kaže, između ostalog, fa inne muhađire rasuli lai sallahu sallame, farkun bejne l'haqe wal batili. Jer je, kaže, njegova hijra bila šta? Nešto što cijepa između istine i laži. Istina ide ka bila je tamo, šta? Medina ide da širi.
ostavlja širk i kufr kojeg su imali mušici u Mekki. I odatle je krenulo računanje vremena. Pa se dalje sada. Ovo znaju svi koji su bili u arapskim zemljama i koji su imaju pozadine istorijske. Prije Islama, kada su računali vrijeme, mjeseci su postojali, arapski postojali, uvijek je bio prvi mjesec šta? Muharram. Pa sve. Para bio da on, i tako da. Prvi je bio Muharram. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kad je učinio hidžru, učinio je ili u Saferu, ili je učinio u Rabiul Awal. Pa su godine računali od one godine kada je učinio hidžru. Ne sa Muharremom da je učinio hidžru, nego su je računali koje godine učinio hidžru, te i te. Od te godine prva, druga, treća, četvrta, peta, šesta. Ne vezavši se za niti dan, niti šta, mjesec. Kome je palo na pamet da je to bilo prvog Muharrema i da se računa nova godina, odnosno sa prvim Muharrema ispravno, a da je i tog dana poslanik za odmah krenuo iz Mekke u Medinu? Ja ne znam. Pa su nama to prenijeli i vamo se to uzelo kao tako i stavilo se i hidžra je znači šta prvog Muharrema bila. I onda ti drže predavanja, manifestacije, tribine i kakvi i tako dalje. Imate sad u arapskim zemljama da taj dan poste i tu noć posebno šta? Klanjaju. Djerujte, taj dan se posti i ta se noć šta? Ili uoči te noć se šta posebno? Klanja. Čak u džamijama, čak u džamijama. Nakon jacije kaže, zna doći imam i reći, sad ćemo, kaže, klanja dva rekata, kaže, onaj, zato što je hidžra. Poslanik sa osanem preselio iz Mekke u Medinu, pa klanjamo kačera dva rekata. Pa odmah vidiš buna u džami, jeli hoće ili neće. Uvijek ima oni koji hoće, uvijek. Uvijek, subhanallah, zalijepi se ko magnit. Još to viče. I onda džematelj klanjaju još dva rekata, jedni klanjaju pa čak i čitav noć. Džematelj. Ili jedni poste. Paste sada, kaže Allah poslanik sa osmom hadisu, kod imama muslima, afdalu sijabi, ba'da ramadani, šehru Allahi, Muharram. Najbolji, kaže, post nakon Ramazana jeste Allahov mjesec, šta? Muharram. Pa kažu islamski učenjaci, šta ako samo izdvoji post, da posti ko biva dan hijdžre, e danas ja postim zbog toga. Jer ispravan post? Kažu ne. A ako posti Muharram, taj, recimo, dan, ali ne imajući nije da ga posti zbog toga što je to dan hijdžre, ispravno, ispravno. Završit ćemo s ovim hadisom, braćo moja draga, između ostalog, bilježi ga ima Muslim, i bilježi ga ima Ahmed i ostali, imamo Tirmidhi. Kaže Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam, wa khayran hadi, hadi Muhammedin sallallahu alaihi wa sallam. A najbolja, kaže, uputa jeste uputa Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Wa sharral umuri muhdathatuha, najgore stvari jesu šta? Novotarije. Wa kulle muhdathatin bid'a. A svaka nova stvar koja se u vjeru vede i koja ne je bila poznata u vremenu poslanika sa osallam i tijel jeste bida, novotarija. Rivajet koji mama Nesai je vakulle balare ti finnari, vakulle bida ti finnari. A svaka novotarija vodi šta? U vatru. Nema sumnje, braćo, da Allah poslanik sa osallam nije ozvaničavao svoje hijdžre. Niti je išta učio od Kur'ana, niti je dersova pripremio ashabima, niti im govorio nešto po tom pitanju, niti izvlačio neke pouke od hidžre, nema. Niti su to ashabi nakon njegovog vremena radili, da su sjedili, dogovarali se, prepričavali, pouke i ne znam nija zaključci, hidžre, proruke hidžre i tako da, nisu to činili. Pogotovo, kada se znade da su oni ta, umet, vasata, ako se može da kaže, pravedni umet ili zlatna sredina ovog umeta. Nisu to radili? Nisu. Ko te pravo daje da ti to praktikuješ? Još pogotovo na haram način. Ako lukavni herana, vasata, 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 vas